Osoba koja ima problema sa sihrom pa kaže, manifestuje se da ima pritisak u glavi, mantanje, malaksavost i tako dalje. Kada slušam Kur'an i ostale stvari, znači imam problema. Šta u takvim slučajima raditi? Problemi sihra, više puta smo govorili o tome, insan koji ima problema sa sihrom ide u dva pravca, ide na učenje rukije, uči sam sebi rukiju, traži nekoga ko ispravno, na validan ispravan način liječi učenjem Kur'ana, u svemu tome pazi, uči jutarnji zikr, večernji zikr, namaz, čuva se grijeha, čuva se lošeg društva, očistit će svoju kuću od svega onoga što ne dozvoljava ulazak meleka u kuću, kao što su slike, kao što je muzika, kao što je znači alkohol. Insan, to je ono što je u mogućnosti. Učenje jutarnjeg večernjeg zikra, oslonac na Allaha, dova, odlazak kod osoba koji ispravno uči na znači Kur'anom, učenje sam sebi ruke, to je ono što insan može uraditi.